Sunčana hip puzijada, popularno takmičenje beba u puzanju, biće održano sutra u subotu 24. januara 2015. u Podgoričkom shopping molu Delta City u okviru dječje manifestacije Sunčane igrarije. Prijavljivanje za takmičenje počelo je u četvrtak 15. januara. A tim povodom u goste nam dolazi Danijela Knežević iz agencije Incognita. Dobro jutro i dobrošli. Dobro jutro. Već sva mjesta za ovo takmičenje su popunjena. Djecu uveliko odbijate. Pa gdje će vam duša? Ne odbijamo ih. Ne odbijate, jeli? Naravno. Imamo 90 takmičarskih mjesta i 90 prijava je stiglo za nepuna 3 dana. Velika je popularnost zaista ovog takmičenja. Vjerovatno svi imaju vjerovatno iskustva od prijatelja ili možda su vidjeli na našim fotografijama, na Facebook stranici Dan Sunca i u medijima. Naravno i uvijek nas svi vi jako lijepo podržite i sve to lijepo ispratite. Tako da, kažem vam, prijave su stizale tolikom brzinom. Jedva smo uspjeli da nas sve tako brzo odgovorimo jer znamo da su roditelji itekako nestrpljivi i jedva čekaju da čuju da li će njihova beba nastupiti. Pa da li je sve spremno za ovu manifestaciju? Je bilo potrebno dosta vremena da se organizuje na ovakva priča? A mi smo već navikli. To je već uigrana mašinerija, što se kaže. Mi kažemo i svim roditeljima koji nisu uspjeli da pošalju svoje prijave na vrijeme, da dođu sutra u Deltu, da pokušaju. Desi se da neke bebe odustanu, umeđu vremenu su profuzale ili zbog nekog drugog razloga prosto ne dođu. Evo da vide roditelji što očekuje njih i njihove mališane. Jeste. Ovo je sa prethodnog takmičenja prošle godine u januaru, također u okviru manifestacije Sunčane igrarije. Vidite koliko tu osmijeha ima na licima roditelja. Vidite da je to zaista veliko uzbuđenje i svi zaista jedva čekamo sutra da vidimo. Imamo i veliko iščekivanje da li će rekord biti. Imamo i rekord da li će on biti oboren. 4 sekunde i 60 stotinki je trenutni rekord i vidjet ćemo da li će neko postići novi. A kao što vidite na fotografijama, sutra nas očekuje još jedno lijepo druženje sa djecom, to je snježičanstveni maskenbal, tematska fešta pod maskama i tu još uvijek imamo nekoliko slobodnih mjesta, tako da pozivamo gledaoce ako žele da njihova djeca nastupe na tom tematskom maskenbalu, slobodno mogu da ih prijave. Prijavljivanje je putem Facebook stranice Dan Sunca, dakle slanjem poruke u inbox, mogu da nam pošalju ime i prezime djeteta, datum i godinu rođenja i naravno kontakt telefon, a ako ne vole Facebook ili ga nemaju, mogu da nam pošalju mail dansuncapg@gmail.com je mail adresa, iste ove podatke koje sam spomenula. Jako važno da napomenem, tematska je fešta. Znači, nema Spidermana, Indijanaca i kauboja i tako tih maski. Dakle, sve maske treba da budu zimske, snježičanstvene, mi to kažemo. Znači, nešto što ih asocira na zimu, snijeg. I na jednu i na drugu manifestaciju, ko tu ima sve pravo učešće? Pravo učešća što se tiče puzijade imaju bebe koje još uvijek nisu prohodale. Znači, pošto imamo uslov da bebe ne smiju da se ustanu na stazi, dakle moraju samostalno da prepuze, dakle bebe koje još uvijek nisu prohodale. A zašto baš one? A one koje su prohodale? Pa zato što one koje su prohodale nije im puzanje više interesantno. Oni se ustanu na stazi i počnu onako da trčkaraju po delti. Tako da, i naravno da bi svi imali jednake šanse, jel tako? A što se tiče maskenbala, obično je to zanimljivo djeci tamo negdje do 13-14 godina, tako da pozivamo svu djecu do tog nekog uzrasta, slobodno da pošalju. Ne dolazi, nijukom slučaju ne dolazi do povređivanja djece prilikom puzijade. Apsolutno, apsolutno. To je specijalna podloga napravljena, sve je bezbjedno, tako da roditelji su tu, jedan roditelj je na startu, drugi na cilju, nekad to ne bude roditelj, bude baka, deka, rođaci, ali ovo je sve naravno bezbjedno, to su mališani koji ne mogu jedni druge povrijediti. I ruke i mogu da kažem da su im zaista i grla zaposlena, pošto i tekako navijaju i dovikuju, dozivaju djecu da što prije dođu, često donesu i neke omiljene igračke, neke omiljene predmete, da ih čekaju onako na cilju, tako da snalaze se na razne načine, ali sve ono što je po pravilima. Ko čeka da se što prije završi manifestacija, djece ili roditelji? Ja mislim da mi jedva, ono kad završimo manifestaciju, kad već dođemo, 20 časova i 30 minuta, kažu pa već je kraj, iako smo se cijelog dana družili, tako da nisam baš sigurna da jedva čekaju da sve to završi, nego toliko uživaju u svim dešavanjima, tako da ni ne žele da idu u kući. Suština priče i glavni cilj je u stvari da se djece dobro zabave. Upravo tako, i mi uvijek podlačimo da nam je jako bitno da svi sa manifestacije odu itekako zadovoljni, sa pozitivnim iskustvom i da pričaju svojim prijateljima i poznanicima kako im je bilo lijepo, i upravo i vjerujem da je zbog
toga i toliko interesovanja. Hoćemo li da pomenemo diplome, nagrade i sve ono što ide uz to? Naravno, mi uvijek se potrudimo da obezbijedimo sponzora takmičenja, tako da od malih noga ih učimo na diplome. Da moraju, pa makar neku ovako uspomenicu da imaju. Znači, pomoću štapa i kanapa. Da im to ostane zaista u lijepom sjećanju. HIP je ovog puta obezbijedio poklone za sve učesnike, znači ne samo za one najbolje, nego za sve koji su se prijavili. Dakle, i oni, dešava se često, da ostanu na startu. Bebe ostanu na startu, ne dođu do cilja i njih nagrađujemo. Dakle, zato su dio Puzijade, sunčane HIP Puzijade i naravno diplome za sve učesnike. A da napomenem da takmičenja, ima dosta, sigurna sam, gledalaca koji žele da dođu da to sve isprate, iako ne učestvuju njihova djeca. Dakle, takmičarske trke nam kreću od 10.30 prije podne i od 17.30 poslije podne, a za one malo starije u prostoru će biti kreativni kutak. Od 12 do 14 časa imamo sportske igrarije sa popularnim Žarkom Žabcem. U tim igrama zaista učestvuje veliki broj djece i svi su i tekako i nasmijeni i uživaju. Imamo i tu neke poklončiće. Poslije podne, kao što sam rekla, od 17.30 Puzijada, a od 19 časova snježničanstveni maskembal. Ugostit ćemo i soliste iz dječjeg hora Zvijezdice, tako da ćemo i sa njima se družiti od 18.30 do početka maskembala. Tako da, zabava za sve, i za učesnike, i za posmatrače. Tako je, uvijek je to tako. Dragi roditelji i mališani, dakle, čuli ste, sutra hitajte u Delta City, čuli ste Danijelu Knežević iz agencije Incognito, kako je ona to jako lijepo objasnila, dakle, da ih pozovemo još jednom sutra da dođu i da se druže sa vama. Tako je, da, sutra bude rezervisan dan za Deltu, za sunčane igranje. Hvala najljepše. Hvala vama i pozdrav naravno gledaoci. I neka bude pravo uživanje. Hoće biti sigurno. Pa. A mi se vidimo, poštovani gledalci.